Hvala, dobar dan i hvala za interesovanje. Drago mi je danas da evo na pozivi Privredne komore možemo učestvovati na jednom ovakvom značajnom događaju. Privreda je žila kucavica čitave Republike Srpske. Trebamo naći način kako dodatno da pomognemo privredu, a žene su kako stup porodice, tako i stup Republike Srpske. Drago mi je da sve više u posljednjim godinama sve više i više žena preuzima i rukovodeće mjesta u svojim firmama, ali i dolaze do osnivanja novih privrednih društava čiji su osnivači upravo žene. Ministarstvo privrede i preduzetništva i Vlada Republike Srpske u kontinuitetu pomažu privredu, pa samim time i žene u privredi. Nastavit ćemo dalje sa novim projektima da radimo ispred Ministarstva trgovine i turizma. Možemo reći da većinski broj zaposlenih ljudi u ovoj branši su upravo žene, a u posljednjih nekoliko godina sve više i više žena imamo na rukovodećim mjestima u različitim hotelima, u različitim privrednim društvima koji prepadaju Ministarstvu trgovine i turizma. U pitanju je šesta konferencija preduzetništva žena i treći sajam. Sajam organizujemo svake druge godine, tako da i ove godine nam je došao na red. Konferencija je posvećena promociji preduzetništva žena, privrednim društvima čiji su osnivači žene i na čijim su rukovodećim pozicijama žene. Savjeti u okviru komorskog sistema postoje savjeti za preduzetništvo žena i mi nastojimo već godinama da i unutar naše zemlje promovišemo primjere dobre prakse. Nama su pretežno u fokusu interesovanja proizvodna društva, privredna društva. Prije svega danas imamo prisutne i predstavnice iz regiona, iz Hrvatske, iz Srbije, iz naravno iz Federacije, odnosno cijelu Bosnu i Hercegovinu nastojimo pokazati ovdje. Jedan dio je znači sajam, kako sam rekla, naša nastojanja su bila da iz svih sektora privrede prikažemo bar po jednu predstavnicu, jedno privredno društvo. Drugi dio događaja je konferencija koja je ove godine posvećena temi održivost poslovanja, upravo iz razloga što već dugo Privredna komora Republike Srpske nastoji da informiše blagovremeno naše članice, naša privredna društva o zahtjevima koji sve intenzivnije i sve glasnije, da kažem, dolaze iz Evropske unije u smislu održivosti poslovanja, dokazivanja porijekla energije, porijekla repromaterijala koji se koristi u proizvodnji, zaštite na radu, poštovanje ljudskih prava. Sve su to teme koje nalažu nove direktive, pojedini nacionalni propisi zemalja članica Evropske unije i dozvolit ćete mi da naglasim zašto je bitna ova tema i zašto je bitno znati koji su to uslovi, zato što sve jedno naše privredno društvo, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u svim zemljama koje nisu članice Evropske unije, ukoliko želi sarađivati sa partnerima u Evropskoj uniji, ukoliko želi izvoziti, mora ispuniti te zahtjeve. Institucije Republike Srpske, građani Republike Srpske, ali i politički odgovorne ličnosti u Republici Srpskoj ne trebaju dozvoliti bezakonje i ponižavanje institucija Republike Srpske, a samim time i Milorada Dodika koji predstavlja instituciju predsjednika Republike Srpske. Ako će se nastaviti ova praksa u sudu, tužilaštvu BiH, kadija te sudi, kadija ti tuži, to je ponižavanje institucija Republike Srpske. Mi moramo imati jasan stav da stanemo iza svog predsjednika koji je legalno i legitimno izabran. I drago mi, evo, u ovoj sedmici smo imali tri ogromna skupa građana Republike Srpske u Trebinju, Zvorniku i Doboju. Nastavljamo sljedeće sedmice u Prijedoru i Gradišci i šaljemo poruku da građani Republike Srpske, institucije Republike Srpske, politički odgovorne ličnosti u Republici Srpskoj stoje iznad svojih institucija. Ovdje se mi borimo za ono naše osnovno pravo, a to je pravo da mi biramo svoga predsjednika, da mi biramo svoju vladu, da mi biramo svoju narodnu skupštinu koja će podnositi račun samo građanima Republike Srpske, a ne nelegalnim i nelegitimnim strancima i sudijama koji su slugari i služe nekim stranim interesima, ne interesima ni građana Republike Srpske, ni građana Federacije Bosne i Hercegovine.